Oštar i kompaktan spolja, veoma prostran i fleksibilan iznutra sa dvobojnom karoserijom i tipičnim SUV izgledom, to je potpuno novi Opel Crossland X. Ovaj urbani CUV model, skraćenica od Crossover Utility Vehicle, drugi član Opel X porodice, dodaje porodično orijentisane karakteristike B segmentu u kom se pridružuje bestselleru Mokka X. Veći Grandland X biće lansiran u kompaktnoj klasi C segment kasnije ove godine. Na taj način Opel realizuje zadati plan 7 u 17, što znači da će tokom 2017. godine biti lansirano 7 novih modela, od čega su dva noviteta sa oznakom X koji donose najbolje iz dva sveta. U pitanju su automobili sa smelim dizajnom, karakteristikama SUV modela, ali i atributima koji odlikuju urbane lifestyle automobile. Opel Crossland X biće predstavljen u Berlinu početkom februara. U poređenju sa modelom Mokka X, koji je dostupan sa opcionim pogonom na sva četiri točka za povremene off-road avanture, novi Opel Crossland X je namenjen urbanim sredinama. Njegove dimenzije predstavljaju kompromis prilagođen gradskoj vožnji, ali prostranost enterijera je adekvatna i za duga putovanja. Dužinom od 4,21 metar, novi Crossland X je 16 cm kraći od Astre, ali je istovremeno i 10 cm viši. Zahvaljujući tome, putnici uživaju u uzdignutoj poziciji sedenja, što donosi bolju preglednost, sličnu kao i kod klasičnih SUV modela. Kupci koji osjećaj prostranosti žele da nadograde, mogu da se opredele za verzije sa panoramskim krovom.